Jedinice narodne milicije Luganske narodne republike su uz podršku oružanih snaga Rusije oslobodile naselje Metjolkino kod Severnodonjecka, saopštio portparol Ministarstva odbrane general potpukovnik Igor Konašenkov. Kako je naveo, pojedine jedinice oružanih snaga Ukrajine napuštaju područje borbenih dejstava zbog niskog morala, nedostatka municije i podrške. Tako je vod 1. čete 1. bataljona 57. motorizovane pešadijske brigade, koji se branio u rejonu Lisičanska, bacio teško na oružanje i napustio svoje položaje. Tokom proteklog dana, visokopreciznim raketama velikog dometa morskog baziranja Kalibar, pogođeno je komandno mesto ukrajinskih trupa u Dnjepropetrovskoj oblasti, u vreme kada je tamo održavan radni sastanak komandnog štaba operativno-strateške grupe trupa Aleksandrija. U napadu je ubijeno više od 50 generala i oficira oružanih snaga Ukrajine, uključujući članove generalštaba vojske Ukrajine, komande grupe trupa Kahovka, vazdušno-jurišnih trupa i formacija koje deluju na pravcu Nikolajevi Zaporožje, istakao je portparol. Visokopreciznim raketama dugog dometa Kalibar je na teritoriji fabrike transformatora u Nikolajevu uništeno 10 haubica M77 kalibra 155 mm američke proizvodnje i do 20 oklopnih vozila koje je Zapad isporučio kijevskom režimu u proteklih 10 dana. Raketama vazdušnog baziranja pogođen je ešalon sa ljudstvom, naoružanjem i vojnom tehnikom 1. bataljona 14. posebne mehanizovane brigade, koji je stigao iz grada Vladimir Volinski u zonu borbenih dejstava u Donbasu. U ovom napadu na mestu istovara vozova u blizini železničke stanice Gubiniha u Dnjepropetrovskoj oblasti uništeno je više od 100 pripadnika oružanih snaga Ukrajine, 30 tenkova i borbenih oklopnih vozila. U rejonu naselja Selidovo u Donjeckoj Narodnoj Republici uništeni su pripadnici vojna tehnika 56. motorizovane pešadijske brigade oružanih snaga Ukrajine. Uništeno je do 200 pripadnika ukrajinskih snaga, uključujući strane plaćenike koji su bili u sastavu ove brigade, kao i dva borbena vozila višecevnog bacača raketa Grad, 10 borbenih vozila pešadije i oklopnih transportera. Operativno-taktička i vojna avijacija uništila je 4 skladišta raketnog i artiljerijskog naoružanja i artiljerijske municije u rejonima naselja Maksimiljanovka, Avdejevka, Zeleno polje i Georgijevka u Donjeckoj Narodnoj Republici, kao i lancer protivvazdušnog raketnog sistema Buk M1 u okrugu Severska u Luganskoj Narodnoj Republici. Raketne trupe i artiljerija pogodile su 22 komandna mesta, 48 artiljerijskih jedinica na vatrenim položajima, ljudstvo i vojnu tehniku oružanih snaga Ukrajine u 123 okruga. Napadom operativno-taktičkog raketnog sistema Iskander na teritoriji Harkovskog pogona za remont tenkova uništene su dva lansera višecevnog raketnog sistema Uragan. Konašenkov je naveo i da je u napadima avijacije, raketnih snaga i artiljerije tokom proteklog dana uništeno više od 400 neonacista, 10 tenkova i drugih oklopnih borbenih vozila, 11 artiljerijskih oruđa, 11 višecevnih raketnih bacača i 28 specijalnih vozila. Ruske snage protivvazdušne odbrane u protekla 24 časa oborile su avion Suhoi 25 ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva u Nikolajevskoj oblasti. Takođe je oboreno 8 ukrajinskih bespilotnih letelica u oblastima Zavodi, Červoni Šahtjor, Dementijevka i Gluboko u Harkovskoj oblasti, Krinica u Hersonskoj oblasti i Popasna u Luganskoj Narodnoj Republici i u blizini Zmijskog ostrva. Osim toga, presretnute su 3 taktičke rakete .U u Luganskoj Narodnoj Republici i 2 granate višecevnog bacača raketa Uragan u Harkovskoj i Nikolajevskoj oblasti. Od početka specijalne vojne operacije uništeno je 207 aviona, 132 helikoptera, 1249 bespilotnih letelica, 344 protivvazdušna raketna sistema, 3683 tenka i drugih borbenih oklopnih vozila, 562 borbena vozila sa višecevnim bacačima raketa, 2043 poljskih artiljerijskih oruđa i minobacača, kao i 3715 jedinica specijalnih vojnih vozila.